أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Poštovani braći, cijenjeni majke i sestre, kao što smo i kazali danas, sa nama su večeras ovdje u Safiri Hafiz Adnan Mrkonjić i šejh dr. Safet Kuduzović. Večerašnje predavanje održat će nam dr. Kuduzović, pa da njega smo imali priliku već slušati ovdje i predstavljali smo ga, pa ću ga zamoliti da nam se obrati. Bojujem. Ja se zahvaljujem prije početka, znači moga izlaganja, džematijama ove lijepe džamije i džematskom odboru kao efendi koji su mi dali znači mogućnost da se po drugi put obratim ovdje. I također vam svima koji ste došli da večeras se zajednički družimo na ovom mjestu, jer nas ne veže ništa osim veza Islama. Nema među nama nikakvih ni rodbinskih, ni tazbinskih veza, osim veza Islama koja je najjača i koja je najbolja vjera, najbolja veza koja može biti među vjernicima. Mi smo, draga moja braća i poštovane sestre, na pragu mjeseca Ramazana. Odnosno, očekujemo u narednih 7 dana da nam pokuca najdraži gost na vrata, a to je mjesec Ramazan, koji je mjesec Allahove milosti. Mjesec u kome je objavljena knjiga koja je knjiga milosti. Šehru Ramazan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Uzvišen je Allah i objavio mjesecu Ramazanu svoju časnu knjigu da bude uputa ljudima. Poslao je svoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme s uputom koja je objavljena u mjesecu Ramazanu. Pa je Kur'an objavljen u mjesecu Ramazanu. Sad, objavljen je, kako kaže Ibn Abbas, na dunjaločko nebo. Potom je u periodu do 23 godine, period poslanstva, spustan na srce poslanika sallallahu alejhi ve selleme, shodno potrebama ili shodno Allahove mudrosti, njegovom hikmetu, kako je on tebarak od tada to htio. Za razliku od prijašnjih knjiga nebeskih, koje su objavljene od jedan put. Dobio je Musa alejhi selam Tevrat od jedan put. Tako i Isa alejhi selam Inđil. I zato su nevjernici, kod njih je bila ova stvar je bila predmet nejasnoće. Pa su kazali: وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ لَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدًا. Kažu oni koji ne vjeruju, zašto mu nije Kur'an objavljen od jedan put? Što to tako parčanje, ajet po ajet, sura po sura, kako je već dolazilo? Zašto to nije objavljeno sve od jedan put? Pa kaže uzvišeni Allah, odgovara im na ovu njehu nejasnoću, pa kaže: كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Tako mi to činimo da bismo tvoje srce učvrstili. Pa je Kur'an objavljen, znači na dunjaločko nebo, i potom je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, gdje bi čovjek je pomislio inna enzelnahu fi lejletil kadr. Mi smo ga objavili noći kadr. I na nezrnahu filetri mu barake, u drugom ajetu. Mi smo ga objavili u blagoslovljenoj noći. Pa, jedan ajet je u siri drugi, blagoslovljena noć, to je noć kadra.
A kako je objavljen u Kur'anu jedan put, objavljen je na dunjaločko nebo, potom je Džibril alejhiselam dolazio poslaniku sa osvrnjem sa, znači, ajetima. I sve što je došlo u Kur'anu, došlo je putem Džibrila alejhiselam. Nema u Kur'anu ni jedan jedini ajet, a da nije došao putem Džibrila. Iako je naš poslanik sa osvrnjem razgovarao sa stvoriteljem za uđenu, i propisano je namaz na Isra'u i Mi'rađu, ali tom prilikom nije objavljen ajet kojim se naređuje šta? Namaz. Nego je to došlo putem meleka Džibrila. I to je spoljašnje značenje Kur'ana, se razumije, znači da je sam Kur'an došao da ga spusta melek Džibril poslaniku, sa osam na njegovo srce, Allahovom dozvolom, cijeli Kur'an. Doduše ima hadis kod muslima u Sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana sjedio pa je bio kod njega Džibril u gostima, pa je čuo jedan strašan glas, gromki glas, pa mu je rekao Džibril alejhiselam, kaže, to je, kaže, otvorila se jedna od nebeskih kapija i spustio se melek, nije nikada prije toga dolazio na zemlju. I kaže, o Muhammede, kaže, da, to ti je, da, te su ti riznice koje su ispod Arša. Kraj sure El-Bekara i sure El-Fatiha. Kaže, nećeš pročiti nijedan harf iz toga, a da ga nećeš dobiti ono što tražiš. Pogledajte sure El-Fatiha, jedan prevod, i od Amr al-Rasul, prema kraju, šta tu ima od lijepih značenja? Kaže, sve što proučiš, dobit ćeš. Možda će neko kazati, ima taj hadis, znači, došao je kraj sure El-Bekare i sure El-Fatiha mimo Džibrila. Jer je došao poseban melek, šta, tom misijom, tom zadaćom, da donese. Kaže mu, to nije objava. Melek je došao prvo Džibrila, ali sam učestvovao u toj objavi. On je obavijestio da će doći šta? Drugi melek, to je jedno. A melek koji je došao, nije došao sa tom surom El-Fatiha, nije došao sa njom, nego je došao da obavijesti o nagradi koju imaš ako učiš El-Fatiha. A oprotivno, Fatiha je objavljena preko meleka Džibrila. Pa je to, znači, mjesec Ramazan, mjesec Allahove milosti. I u mjesecu Ramazanu treba pričati o Allahovoj milosti. Iako je poznati hadis koji bilježi Ibn Huzejme, u kome se kaže da je prva trećina milost, druga je oprost od grijeha, treća je spašenje od vatre, taj hadis je daif, je neispravo. Ali je u globalu mjesec Ramazan, mjesec šta? Allahove milosti. Mjesec Allahove milosti. Pa u Ramazanu, znači, treba govoriti o milosti. Jer to odgovara savršeno, znači, mjesec u kome se nalazi. I zato likulni mekam ili mekam, kako kažu Arabi, svaka situacija ima ono što joj odgovara i treba, znači, prilagoditi govor situaciji u kojoj se ljudi nalazi. I zato se kaže, kada se čovjek nalazi na smrtnoj posteli, o čemu mu treba govoriti? Molim, ko bi mi kazao, sad imaš efendija ti na smrtnoj posteli, ti daš umre efendija, reci. O dženetu. O dženetu, fino. Znači o oprostu, o milosti. Zamislite, jer čovjeku kada govorite, braće, na smrtnoj posteli o milosti, njegovo se srce otvara prema gospodaru. Sreće, vraća se gospodaru, a on ima Allahu šta lijepo? Mišljenje. A poslanik sa osvrame kaže, la je mu denne ehadukum ila vohva juhsino van nehu ila ita. Neka niko od vas ne umire, a da nima lijepo mišljenje o Allahu. Pa umreti, imati ijadu billah, ružno mišljenje o Allahu, to je nedaća velika. Jer kako mišljenje imaš o Allahu, tako će Allah s tobom postupiti. I zato imam Ahmed, kad je bio na smrtnoj posteli,
rekao je svojim učenicima, kaže, pričajte mi o olakšicama u islamu. O potiranju pomestava, o spajanju i kraćenju namaza, o olakšicama, općenite mi pričajte. Pa kaže, Allah, robe, ti nas prtovi postali, kakve olakšice, bro, kakve te olakšice snašle, te baš sad, la ilaha illa Allah, Muhammedun Rasul. Kaže, ja volim da sretnem Allaha, imam lijepo mišljenje o Allaha. Kaže, ja volim da sretnem Allaha, a imam lijepo mišljenje o Allaha. Jer čovjek, praćem, kada se ne putuje, tako kada si, ne znam, u situaciji, ne možeš klanjati stojeći, pa klanjaš, teško je klanjati stojeći, pa klanjaš sjedeći. Čovjek tada vidi Allahu milost prema robovima. Vidi, znači, koliko je uzvišenje Allah, milostivo u objevi svoga šarijata. Pa kaže, ja volim da sretnem Allaha, ja imam lijepo mišljenje o njemu. Zamisli čovjek na svojoj postavi i kaže, ej, vidi, vidi me, ko živ bio, prođe život. Sjećaš da se nema šta se radio. Allah, ne znam kako će Allah svesti. Ne bi ti ja bio u koži za dunjanog. I on još u tim mukama, u kakvim jeste, još ga ti s otim, znači, dokrajčiš i on se vraća pred Allaha u mišljenju da mu Allah neće uprostiti. Ne, nego čovjek treba, znači, da ima lijepo taman da je bio griješnik, ali je čovjek u osnovi bio musliman, jel tako, nije radio broštovka izdano van okvira islama, on je mu uzvišen Allah može uprostiti. Koliko god da njegovih grijesi biti, može mu uprostiti. Pa je Allahova milost nešto čega su ljudi najpotrebniji. Kul ja ibadi alladine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Innahu huwal ghafurur rahim. O robovi moji, kaže uzvišeni Allah poslaniku, reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Jer Allahovu milost nadu ne gubio sam samo narod koji je, jel tako, koji je neće ni vidjeti, neće ne ostati tu milost. Allah će oprostiti sve grijehe. Oprostit će sve grijehe onome kome želi. Ili oprostit će sve grijehe nakon što mu se iskreno pokaješ. Pa čovjek znači ne smije kupiti nadu i zato je belaj i problem da odeš kod nekoga i da pitaš o Allahu onoga ko ne zna o Allahu ništa. Uzvišeni Allah kaže Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Milostivi, a o milostivom pitaj onoga ko je khabir, ko je učen, ko poznaje gospodara. Za mi onaj čovjek došao ubio 99 ljudi i došao kod džahila, pobožnjaka, s drugim turbanom i bijelom bradom koji ne zna ništa o Allahu i pita ga, kaže, ima li zamrete obe? Kaže, ja izbjegavam muba stvar, bojeći se da upadem u haram i ti mene pitaš imam te obe nakon što su ubio 99 ljudi? Naravno da nema te obe. Pa ga je ubio. Pa je zbog svoga džehla izgubio svoj dunjanog. A izgubio dio ahireta, jer vjerniku nam život ne donosi nego dobro. Ako je loš, popravi se. A ako je dobar, čini više dobri dio. Pa mu Allah opusti loša, a primi mu dobra i... Pa kad još u dalima kaže, imali te opet, kaže, šta spriječava između tebe i Allah? Šta je to što može? Pa se pokaje. Pa znate li, tako da je krenuo prema zemlji, koja je zemlja vjernička, pa je preselio na putu, pa su meleke mjerili, pa je ono je uzvišeno opustio, znači bio je bliže tim svojim nijetom, znači pokajanja Allahu kada je krenuo. I zato čovjek ne smije sebi dozvoliti da ne zna o svome gospodaru, da ne poznaje svoga gospodara. Vi znate da je u narodima prije nas koji su bili u Benu Israilu, kako došlo Buharije muslima, da je bio čovjek koji je rekao svoje djeci, kada je bio smutno je postavio, kaže, kada umrem, kaže, spalite me. Potom zaspite me pola po voru, pola po korama. Kaže, ako Allah bude u stanju da me proživi, ako bude u stanju da me proživi,
kaznit će me, kaže, kaznom na kog nije kaznio nikoga od svjetova. To su ovi, ova djeca, neznalice kao i babo, postupili po oporuci babe, pa su ga spalili na toga. Pola po moru, pola po gorama, pa uzvišen je Allah naredio da more sam pri svoj dio, gora svoj dio, i on uspravno biće ispred svoga gospodara. Kaže, robe moji, šta te navjelo da uradiš to što si uradio? Kaže, hršije toga ja rob, strah od tebe, gospodar moj. On je imao strah koji je opravdan, jer nije htjela imati strah. Ali je u tom strahu, da je strah bio pomiješan sa čekom, pa je uradio stvar, kazao stvar koju nije smio kazao. Kad ste ovaj čovjek, je on porekao proživljenje? Nije. Da je porekao proživljenje, to je završeno. Da više nema opust, nema više straha. On, nego njemu je bio jedan detalj u svemu tome skriven. Nije ga mogao dokućiti, a to je, ako bude pola po moru, pola po gorama, to će me spasiti. A nije porekao proživljenje, niti Allahu moć ne može proživiti robove. Ali taj moment mu je bio skriven zbog čega? Dobro znanje. On mu misliš, ono prosti ovaj uđenik. Ili drugi čovjek koji je bio isto dobro Israila, da su bila dvojica ljudi, jedan je bio bogobojazan, dobar, a drugi je njegov bio jaran, kao da je bio grešnik, ako se kaže u hadisu. Pa ga je stalno ovaj pominjao, kaže, ja, ovaj mu gore, nemoj, pusti me, kaže, halim je u ropi, lem tu bas, ali je rapime, lem tu bas, ali je rapime, nisi ti poslao da piješ, ali ima moj gospodin će to obračunavati. Ovaj kad god nešto kaže, ovaj kaže, halim je u ropi, ima moj gospod, ostavi me, kaže na miru. Što mi se miješaš? Pa mu je dok ovaj nije dobri prešao granicu. Džahil. Dobar, ali džahil. On nije grešnik, ali je džahil. Pa mu rekao, kaže, Wallahi la yagfiru Allahu laka abada. Kaže, tako mi je Allah, Allah ti nikada oprostit neće. Pa je Allah naredio da usmrti, da melek smrti usmrti jednog i drugog. Pa su došli pred gospodara. Kaže, ovome je dobro, kaže, robe moj, kaže, otkud tebi pravo da ti govoriš kome ću ja oprostiti, kome neće? Kaže, možeš li sud tvoje milosti? Kaže, ne mogu, gospodo. Kaže, njemu sam oprostio, on mi je grešao, a kaže, tvoja sam djela poništio. Zato što je rekao riječ, kaže, u redu nisu, kaže, zbog riječi koju je kazao, izgubio je i dunjalog i ahiret. Dunjalog izgubio zato što ga usmrtio, mrek smrti zbog toga, a ahiret izgubio zato što mu nije oprostio, a ovo je drugo oprošteno. Pa čovjek, znači, ne gubi nadu u Allahovu milost. Nikada. Jer je uzvišen je Allah toliko blagodati dao ljudima da čovjek ne može, nelogično je i neprihvatljivo da uzvišen je Allah tolikim blagodatima obaspe ljude na dunjaluku i onda na hiretu pojede Bože Hrvim i on se može spasti patru. To ubjeđenje imaju Jevreji. Oni imaju ubjeđenje da moraju ući u džehennem. Oni kažu, vi će ući u džehennem malo, a onda ćete vi posle nas. Pa im rekao poslanik, samo kaže, laže to. Neće li u džehennem. Vijedni kupnik, neće u džehennem. Pa je, ako mu uzviše nema šta, oprosti, a bit će milosti prema svojim rogovima. Uzvišeni Allah ima stotinu milosti. 91 milost je spustio ovdje, nama. Od te milosti ti voliš svoje dijete, voliš svoga oca, voliš svoju majku, spreman si da život svoj daš za svoje dijete. To je jedna milost koju imao. A 99 tih milosti je ostavio za ahiret. Kada nam bude milost najpotrebna, definitivno. Možete zamisliti znači, kolika je širina Allahove milosti. Kada je poslanik sa osam jednog dana prolazio pored ljudi, vidio je ženu kako doji dijete. Pa mu pitao, kaže, šta mislite, kaže, može li ova žena, majka, baciti svoje dijete svojim rukama u vatru? Pa kaže, ne može, Allah poslaniče. To ne mogao čak uraditi ko ni.
Ni babo, tako. Ni babo, iako je babo. Nema babo emocija koji ima majka. Majka sa djetetom cijelo večer, kako dijete plače, i ona plače sa njim, i uz njega, i ljulja ga, i je tako, kad se ona nasmije, i ona se odmah nasmije, dok ona zaplače, ona se ponovo vrata, znači vezana za dijete, tako. A babo samo iz druge sobe kaže, ako ga ne ušutkaš, kroz prozor će ti. I sad si ga napoli, idi hodaj sa njim. Kaže, ne bi ga bacila majka u džehennem. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, Allah je milostiviji, kaže, prema svome robu, nego majka prema ome djecetu. Može zamisliti to reći. Da je milostiv, ovo ne znači da neko ne smrti. Došao nam je sinoć, nekakav predavač, pričao, ja rob, radi šta hoćeš, Allah je milostiv. Ne govorimo o tome, to je ubeđenje kršćana. Kod kršćana je samo ovaj, on ima neko ko te voli, tako, slika, ne možeš izaći nikako iz kršćanstva, ti si, ala bereke, tu si, uvijek si, ne možeš se riješiti kršćanstva, i ne. Mi govorimo o čovjeku koji ide pravi put, koji se drži istine, i onda očekuje lahu milost. Jer milost biva, nada u milost biva nakon dijela. Radiš i nadaš se. Pokonan si i nadaš se. A nikako čovjek znači da živi ovaj život kako mu odgovara njegovoj duši, pa da se nada, to nije ispravno. Pa je, znači, milost gospodara za ožel prema njegovim robovima velika. I stoga, ko ima na umu Allahovu milost, on ima motiva i volje da radi, da se trudi. Za razgovor ako izgubi milost, odnosno nadu tu milost, nema volje da radi. Od velikih Allahovih milosti, koje će nama biti najpotrebnije ovdje na sudnjem danu, jeste, jer mi znamo da ne možemo u džennetu svojim šta. To definitivno. Znači, djelima ko hoće u džennet ući, nikad ući neće, pa čak ni najbolji. I poslanici, pa čak ni kruna poslanika, i onaj zadnji čepić koji je popunio onu veliku građevinu poslanstva, naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne može u džennet svojim djelima. Koji je bio najpotpuniji vjerujan, najpokoriji, najbolji poznavao svog gospodara, ne može u džennet svojim djelima, nego ide u džennet Allahom milošću. Pa će na sudnjem danu biti potrebno neko ko će, jel tako, da progovori za nas. Da se zauzima za nas. Što je jako težak moment i specifična situacija kada ljudi neće se sve zauzmati jedni za drugi. Uzvišenje Allah kaže يَوْمَ اِذِنْ نَعْتَمْ فَاُشَّفَعَتُ إِلَّا مَنْ اَذِنَ لَكُمْ رَحْمَنْ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا. Toga dana neće zagovorniš poličije pomoći, osim onaj sa kim Allah bude zadovoljen. I dozvolimo da priča. Pa to zagovorništvo na sudnjem danu, znači, bit će isključivo Allahom dozvolom. Men zel lezi ješfe'u indehu ila bizni. Mi to svaki dan učimo posle namaza. Je tako? A eto, tu se uvijek učimo. I prije spavanja. Ko će se kod njega zauzirati osim njegovog dozvolom? A kaže, za meleke vola ješfe'una ila lima mirtelo, ohum min kaše i mušrikun. A neće se kod njega moći zauzimati s moje s kim je on zadovoljan. Od ljudi koji će na sudnjem danu zauzimati se za nas, je strašno poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Došlo u hadisu kod Buharije da je rekao, u hadisu šefata, u dugom hadisu, naćite, u Buharijom sahihu, kaže, فَيَهُدُّ لِي حَدًّا فَأَخْرُجُ فَأُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةِ. Kaže, pa će mi biti određena jedna skupina koju ću ja uvesti u džennet. Allah će mu odrediti skupinu i dati mu pravo da čini šefat svoga umetu da ih uvede u džennet. Svojim iskrenim, istinskim sljedbenicima. Tako? I zato, braćo,
sljedbenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije čovjek koji radi po onome što onako što mu se sviđa i što mu se dopada, nego radi uvijek. I kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako da to bude naša vjera, da to sudi. E takav će imati pravo da mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači čini šefata sudnjem danu. Kaže Buhari, ili upitao je Buhari poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Men es'adu nasi bi šefaatike yawm al-qiyamati ya Rasulullah." Ko su najpreči ljudi da ti za njih zagovaraš za sudnjem danu? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ovo je Buhari, kaže, znao sam, kaže, da me neće niko to pit pita." Ebu Hurajra je bio stalno uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak bi padao između mimbera i kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odupirao bi se nogama i kaže, priđe neko da sahaba, kaže, ispritisne me, kaže, svojim stopalom na vrat i pritisne, kaže, jadun ene bije džununen, kaže, misli da sam ja ograjsao, da su me šetanska nekakva ograjsanja snašla, pa me kaže pritisnuo, kaže, nije ništa nego sam gladan. Od gladi. I zato Omer kada je spominjao hadisa, kada je spominjao Buhariju, kaže, Omera su, kaže, zabavilo ga je, kaže, bljeskanje dlanom od dlan po pijacama, kupovina i prodaja, kaže, Buhariju je sredio pored poslanika, sa osam i slušao hadisa. I zato nema nijednog sahabe da ga više spominu da Buhariju. Pa je pitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allaho poslaniće, ko su najpreči ljudi za tvoj šefat? Kaže, men kale la ilaha illa Allah muhlisan min kalbi. Ko kaže la ilaha illa Allah iskreno iz svoga srca. Pazite, ko kaže la ilaha illa iskreno, ova riječ iskreno, ona znači pojašnjava značenje hadisa. Iskreno. Jer ne može kazati iskreno čovjek i nakon toga opet živi život koji je daleko od Allahove i propisao njegove vjere. To nije iskreno. To je samo riječ koja se izišla sa jezika koja neće pomoći čovjeku. Mora biti iskreno. Može biti iskreno, ali da čovjek ponekad uradi zabranjenu stvar. Može biti. Ili ne može? Pa može. Ne može učiniti ljude nepogrešeni. Nismo ga neki. Ali čovjek ide, znači, ide putem koga je uzvišen Allah propisao. I zato često ljudi pitaju kako da znam da li je nešto prazna ili je iskušenje. Kako ćeš znati nešto da je strašno, je li to prazna od Allah ili iskušenje? Ako si ti na pravom putu i pokoran si Allah, i držiš do njegovih propisa, i snađete nešto što ne voliš, kažemo to je iskušenje, strp se nećeš napraviti. Ali čovjek osnovi nije na pravom putu. I onda ga snalazi iskušenje. I onda dođe kod efendije da uči protiv. Meni došao čovjek, da mu uči rukju, kaže, pa što ti je, kaže, nemam bereke toj umjetku. Šta radiš? Posao haram od sabaha do akšama. Zašto radi haram? Na njemu ima 30 minđuša. Istetoviran sav po tijelu, klanja što je ne klanja. Kaže, bio, dobro je što i kako te Allah na zemlji drži. Što te Allah ne kazni živ bio, pa svoje ti blago da te Allah sve ukazuje, ti kažeš, ja nemam bereke. Ti ostavideš stranputicom krivim putem. Ili čovjek osnovi griješi i griješenje mu je većina života mu je griješenje. I nakon toga u džami je od Bajrama do Bajrama. I nakon toga, to je onda kazna od Allaha. Kaže, ko kaže la ilaha illa iskreno iz srca. Kaže, poslanica Allaha, ono je sebe, hadisu Ibn Mađe, kaže, ene se idu u oledi Ademe je umel Qiyame. Ja sam poglava predvodnik čovječanstva na sudnjem danu.
Ene evvelu šafi'in wa evvelu mušafi'in. Kaže, ja sam prvi koji će zagovorništvo činiti i prvi čije će zagovorništvo biti primjer. Ima hadis kod Buhari kod Muslima od skupine ashaba. Skupina ashaba prenosi kod nas i kao hadis šefa'a, hadis šefa'a. Poduži hadis u kome se nam će doći ljudi na sudnjem danu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno doći je prvo kod Adema. Adene, ti si otac čovječanstva, od tebe je poteklo. Hajde, kaže Allahu, dovi da počne obračun. Pa će kazati, idite dalje, idite kod drugog. Pa će doći kod Nuha, ali se naša. Idite dalje, idite kod Ibrahima. Pa će, svako će mi spominjati nešto što je uradio od prijestupa i od propusta i od greškica. Osim i sa, ali se on nije ništa spomenuo. Pa će kazati, idite kod Muhammeda. Pa će doći kod poslanika, samo sam ljudi, pazite, ovo su tačo, delegacije idu, ko nam može pomoći? Ibrahim a.s. otac Teuhida, niko nije na zemlji, na ovoj kugli zemaljskoj, nije Allaha potpunije obožavao od Ibrahim a.s. nakon našeg poslanika, samo Allah sam, niko. I ne smije progovoriti, idete da. To je znači stanje koje se ne može opisati. Ljudi koji su bili po logorima znaju kako je bilo da neko progovori za neko, kaže nemoj njega udariti. Ma ne smije proba šuma, nemoj samo mene ne dirati, samo prođi pored mene. Što mislite na sudnjem danu kad treba stati pred gospodara za učenje i odgovarati? Pa niko neće pričati. Pa će doći kad Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Ja, o Muhammede, može li se pomoći? Kaže poslanik sa osrame, kaže da. To je, kaže, danas moja zadaća. To je danas, to je to, ja sam poglavar, predvodnik, sinom Adovi do sudnjeg dana. Kad niko ne smije pričat, Resulullah sa osrame smije progovoriti. Kaže, pa ću doći po daš i učiniti sržbu. Pazite na sržbu. I kaže, Allah će me nadahnuti da ga pohvalim takvim pohvalama i takvim zahvalama kakvim to kaže niko prije me nikada uradio mi. A uzvišeni Allah voli od svoga roba da ga hvala. I to mu ne može do sada. Uzvišeni Allah ne može mu dosaditi da čovjek traži od Allaha, niti mu može dosaditi da ga hvali. Kaže, pa ću ga pohvaliti takvim pohvalama, kakvim ga niko pohvalio nije, a to je njemu nadahnuće, to je opet milost gospodara za prema ljudima. Da nadahne poslanika, sam znam da se zagovara za njim. Pa će reći, ja Muhammed, ser dota, ir farase, ser dota, išta tu šefa. O Muhammed kaže, digni glavu. Traži, dobit ćeš. Čini zagovorništvo, prihvatit će. Pa će tada početi obračun. U hadisu koga bilježe Buhari Muslim od Džabir radijallahu anhu, navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Dato mi je pet stvari koje nije dobio niko prije mene. Kaže, nusirtu bi rovi vesira rešao. Podpomognut sam strahom u daljini od mjesec dana oda. Dok čuje neprijatelj, dolazi Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, njegova vojska, mjesec dana već im se krv ledi u žilama. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا i učinjena mi je zemlja mjestom gdje se može molitva obaviti i čistećom. Te imu možeš uzeti. فَأَيُّمْ رَجُلٍ مِنْ أُمَّتِي أَدْرَكَتْ حُسَّلَاتُ فَلْيُسَلِّ i koga, kogoga god nađe i koga god zatekne od Boga umeta namaz na određenu mjestu neka klanja. Prije su ljudi bili u mihrabu, mora doći u mihrab da klanja, mjesto koje je određeno za namaz. Ne možeš ti gdje hoćeš klanjati, nego moraš doći na propisano mjesto. Mi danas klanjamo gdje god da želimo.
gdje god da želim, gdje god da se nađeš, avion, u brodu, u podmornici, gdje god. I kaže dalje, ovo, ti tu šefa, i dat mi je šefa. Dat mi je šefa. A kaže na početku, kad nisam dato mi nešto što nije dato nikome. Pa kaže, malo posljedniče, pa šefa će činiti vjernice na sudnjem danu. To što mu Buhari je dopustio. Da će vjernice činiti šefa na sudnjem danu. I meleki da će činiti. I da će ti žene odkazati čini su šefat, poslanici i vjernici. I melek i kaže nije ostao nego od milostivi i najmilostivi pa će on onda izleti iz džahenema skupinu koju bude htio te markata. Pa kako onda poslanik sa osnovne kaže dati mi je šefat, a nije drugima, dati je drugima. Ko će mi kazati? Kako je to sad? Nejasnoća, nećemo kazati kontradiktornost, nego nejasnoća nastala u našim razumima. Ha? Fendija, koga će ono odgledati Fendija? Reci, reci slobodno. Može zato što će se prvi imati pravo na sudnji dan. Ti si pokucao na vrat. Dat mu je šefat da počne sudnji dan. Aj, to je taj šefat u Ruzma, najveći šefat koji pripada njemu. Da, dat mi je šefat, misli se na tu vrstu šefata. U protivnom ove druge vrste ne koriste dok ne počne suđenje. Tako, niko se ne može zauzmet kad nije suđenje počelo. Pa kad rekao dat mi je šefat, misli se na najveći i najvrijedniji šefat koji pripada kome? Samo poslanika. Dakle, onda nema proću hadisima poslanika, sa osvrame nema kontradiktornost, to je nemoguće. Njegove riječi, kada bi svi se ljudi džini zakupili do sudnjeg dana i tražili, imali to kontradiktorni hadisa, i to oni što rade, znate kako završene projekte? Kao muslimani. Dođe, kopka, Allah ga uputi, da s te strane priđe i primi islam. Jer ne možeš naći ništa. Dva vjerodostojna hadisa se ne mogu poslanik sa osnovan, nikada nije mogao napraviti lapsus u riječima. Da kaže ashabima, ja vam jučer držao hutbu, ja vam rečem, ma nije tako, to sam ja preletio. Nema to. To može biti kod nas ljudi. Kod poslanika sa osnovan to ne može biti. Ovo je tri, treći. I dat mi je šefat. Tako. Kaže, o hilet lijel vanaim i dato mi je pravo da uzimam ratni plijen. Ovaj umet ima pravo da uzme ratni plijen. Prijašnji umet i kada bi bio rat, mora svako donijeti što je zarobljeno na jednu gomilu. Tako došlo u Buhari u Muslimu. Na jednu gomilu i nakon toga dođe vatra s neba i spali to. Nema više. Ako bi neko nešto ukrao, nema vatra. Mora se naći kredljivac da vrati ono što ima i da dođe vatra spava. I, a nama je dozvoljeno da ti prijeti. I kaže poslanik, samo Allah sve na kraju ovoga hadisa, u okeanen nebiju jubatu ila kao mihi, a khasatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. I kaže neko od prethodnih poslanika bi bio poslan samo svome narodu, a kaže ja sam poslan čovječanstvu. Svima je došao ko? Poslanik sa osam. Što znači da su Židovi i kršćani umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jesu li nisu? Jesu. Ali su oni umet dare. A mi smo umet istiđave. Mi smo se odazvali, mi smo umet koji se odazvao, a oni su umet koji je nepokoran i nije se odazvao, pa im neće koristiti to što su šta. Umet poslanika sa osam. Moraju se odazvati prvo. Moraju se odazvati. Pa mi smo umet koji kaže se nijena u alpana, čuli smo i pokoravamo se. A oni su umet koji kažu se nijena u asajna, čuli smo i nećemo da se pokori. Mi smo umet kome kada je naređeno našem ocu Ibrahimu, ali se nam da zakolje svoga sina. Nije kalkulisao. Iz tog momenta pristupi. A nismo umet oni kojima je kada naređeno da kavu zakolju pa se raspravljali i razglabali. I na kraju ova jedna to uradili. Te zeba huha o makjadu je falun jedna. Nakon rasprava Ibrahimu, ali sam sina zakolju. Isti
kako ne možeš pristupiti klanju krave koja ti je naređena, nego kažeš poslaniku, eto tehidu na huzuva, jer ti to šegu i šalu zbijaš sa nama, nemaš drugog posla. A naše emocije Ibrahim kaže i odmah presupe. To je razlika između onoga ko se pokoni i onoga ko stalno raspravlja i razglaba da bi pobjegao od obaveze. Od obaveze pobjeći ne možeš. Kada je jednoga dana bilježi mam Ibn Bišej u svom Musnedu i također imam Hakim u svom Mustadreku sa istanom lancem prenosaca od Rahmana ibn Aqila, kaže da je jednoga dana čovjek rekao poslaniku sa osleme, Allah poslaniče, što ne tražiš od Allaha da ti da vlast kao vlast Sulejmana alejhiselam? Pa se poslanik sa osleme nasmio. Pa se poslanik sa osleme nasmio, kaže, vaše mi je, kaže, prijatelj, umislite na sebe. Da, to kaže, više nego Sulejmana alejhiselam. Da, ti je šefat, da su ili da. Svaki poslanik je, kaže, imao pravo na dovu, a ja sam moju dovu, kaže, ostavio ih tebe tuha šefatelni umeti i omen prijame. Ostavio sam tu svoju dovu da bude šefat mome umetu za sudina. Pa ovaj čovjek je rekao, što nisi tražio ti vlast? Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, će mu kazati, pa ja sam dobio nešto više od toga. Vlast prođe, ali ovo je najbitnije. Jer na sudnjem danu, znači vidite, počet će suđenje dobrotom Allaha prema našem poslaniku sa osram koji će ćeva. Kada dođe, kada se završi sve, presuđeno je, opet ne možeš bez poslanika Muhammeda sa osram. Ne možeš uđenjet bez njega. Kako? Bez reći, ovo je sve Allahovom dozvolom i voljom. Rekao, ne bi shvatio da poslanik, samo Allah osram. Ima bilo šta u svojoj ruci na sudnjem danu. Ne ima ništa, kao ni ti nijam. Osim što mu uzvišeni Allah da. Jer ima ljudi koji misle da mu može poslanik pomoći sa osram svojim otcem. Da mu može njegov šejh pomoći otcem. Da mu može kabur je bija pomoći otcem. Ne može ti niko pomoći da uzvišeni stvoritelj. Pa ako da, da se šejhica uzima za nekoga, to je Allahova dobrota. A nije ovaj moć šehida da on može uraditi nešto bez Allaha, ništa. Sve se vraća našem gospodaru. Pa kad se presudi sve, doće poslanik sa osam do džendetskih vrata. I popuc. Naravno, ovak je stakulacija. Ja to zovem vaše djecki. Hrvička je došao neko i sad on poistovjećuje svoje kuckanje za to. Poslanik je sa osam pokazio, bio nam imao kako došao kod Ibrahim Ban u njegovom sahiru, da je pokazio kako će uzvišenja vas smotati nebesa svojom desnicom pa pokazao. To nije poistovjećio. Nije poistovjećio, to nije ovaj, nije to upitno. Pa će pokucati na vrata dženeta. Pa će upitati, je li tako, čuva dženeta, za koga se kaže da mu ime Ridovan. Ridovan. Kod nas je to Rizvan. Ridovan, je li tako? Ridovan mu je ime, ali to došlo u hadisu koji je daif. Hadis bilježi imam jedno podaj, s ovim ustanom je daif, nije vjerodostojan. Pa ime čuvara dženeta je upitno. Kažemo čuvara dženeta. Za razliku čuvara džehennema, on se zove kako? Malik. Malik, dobro. Znači, nemamo imena. Kao što imamo imena za meleka smrti. Nemamo dokaz za to Azrael. To Azrael, to je za bilo živu šeha Azbehani u svome tijelu Alzame, od sebe pa da su govorili tako Azraela, ali poslanika sa Azraelom tome nema ništa. Nego ima melekul kunijete u efaku melekul meuti ledi ukire bikom. A to ti je to. On će vas uzmeti melek smrti koji imamo određen. Pa je nazvan, nije mu ime melek smrti, pazite. Nego je spomenut po dužnosti koju obavlja. Kao kada kažemo melek ulđiva, melek brda. Jer to njemu ime melek brda. Nego to je dužnost koju obavlja, pa ga spominjemo po dužnosti. Jel u reči? Pa kako ga uzvišeni Allah nazva, mi kažemo melek ulđiva, melek smrti, to je melek smrti. Dobro, doće poslanik sa osam gdje do dženeckih vrata
i pokucati, pa će ga upitati čuvar dženeta, ko je, kaže, ja sam Muhammed. Ja sam Muhammed, pa će kazati, bike umirtu, alla aftahahu li ahadin kablek. Kaže, naređeno mi je da ih ne smijem, to jeste data, otvoriti nikome prije tebe. Jeste presudio, ideš u džennet, bit ćeš u Firdevsu, bit ćeš sa Buharijom, Ebu Bekrom, i Omerom, i Osmanom, i Alijom, i Muavijom. Radijallahu anhum ecma'in, ali ne možeš u džennet dok ti poslanik ne učini i tu vrstu šefata. A to je šefat što da uđeš u džennet, ne možeš u džennet. Jer uzvišeni Allah je to tako htio. Da on poglavar bude na sudnjem danu u svakom. Jer je došao sa najpotpunijom objevom i najpotpunijim šarijatom i došao sa najboljim umetom i tina koja bude na najboljem jeziku u najboljem mjesecu sve upotpunijem koje na sudnjem danu da više da budemo ništa. Da imamo posebno mjesto na sudnjem danu. Jer je došao u hadisu. Kod imama ibn Mađe ima hadisu Auf ibn Malik al-Šajjaj radijallahu anhu kaže, rekao je poslanik sa osam jednog dana nama, kaže, znate li, kaže, šta mi je ponudio moj gospodar? Kažu, šta ti je ponudio Allah poslanik? Kaže, ponudio mi je da pola moga umeta uđe u džennet, pola. Ili kaže, da ne ulazi pola u džennet, a da ima pravo na šefat. Kaže, pa samo da proše pa. Poslanik sada zna Allahovu milost najbolje i zna svoje mjesto kod Allaha. Kaže, pa samo da proše pa. A sahabi odmah kažu, Allahov poslaniče, kaže, moli Allaha da nas počasti tvojim šefatom. Slušajte dobro riječ. Allahov poslaniče, moli Allaha da nas počasti šta? Nisu je Allahov poslaniče činio šefat. Ne može tako. Ja, Allaho, to nema moje ruci, to nije moje ruci, ja moram dobiti dozvolu za to. Pa kažu ashabi koji su mi najbolji u muvahidi, kažu, Allaho poslaniče, kaže, to mi je Allaha da nas počasti tvoj, da tebi znači dozvoli, da činiš šefat za nas. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a kaže, moj šefat je mome umetu, onima koji umru iz moga umeta, a ne budu činiti širk. Ne budu će više, budu muslimani. Tamo da ima i grijeha nekakvi, činit će poslanik sa šefat. Da tako? Činit će šefat za te ljudi. U drugoj se predaj navodi da su ashabi kazali, Allaho poslaniče kaže, dok je Allahu da budemo, kaže, mi, kaže, počet će tim šefatom. Pa im poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovara odgovorom koji je zadovoljio i sve koji će da usudi nam. Pa kaže, je li kuli muslim? Kaže, moj šefat vredi za svakog muslimana. Nije rekao samima, imate, pa vi ste moja stavlja, imate šefat, nego udovolio njima i svima koji dolaze nakon toga. Jer ti mi se očeo tako, tu, negdje na marginu, jeste ashabi šefat, ashabi voze u džennet, ima ih puno bez polaganja računa, oni su, pa gdje smo mi? Evo te, gdje sam Lauro. Kaže, moj šefat je za svakog muslimana, ne pravimo tu razliku. Kako to daje muslimanu volje i žara i morala, tako da ustaje na pravom putu? Jer danas ne sve otvara od Allahovog puta. I društvo, i kuća, i televizija, i ambijent u kome živiš, i radno mjesto, i svjetsko prvenstvo. Možda se neće neko složi sa mnom, pa nećemo. Ovo je prirodno prvenstvo. O, stvari su razne koje to daje od Allahovog puta, tako? A ti kad znaš kome ideš i kome se vraćaš i zbog koga radiš, onda kažeš, ma ne zanima, ja znam svoj put. Ovo će rako sve proći. Znaj da je toga dana sve imovinu što imaš, to što imaš i firmu, i kuće, i nekretnine, i nećeš se ni ohladiti, a već su se sinovi zavratove pohvatali. Šta će kome, kako će, jedva su čekali da se kodališ, da ne staneš. A ono što si radio dobri tijela, to je pred tvojim gospodarom.
Pa zato da čovjek bude pokoran poslaniku sallallahu, ne zaslužuje niko na zemlji, ni moj babo, ni majka ne zaslužuju da vas Bog uđe u džehennem. A koji zbog koga bi trebao u džehennem, to je zbog roditelja. Jer on nema tome pravo koje nema niko drugi. A ne može. Pa ako ne mogu zbog majke, zbog babe, neće ni zbog kuće, ni zbog ovoga. Pa zamisli, napraviš sinu kamatnu kuću i on nastane nakon tebe, naslađuje se i uživa, a ti prodao zbog zidina i zbog betona prodao si svoj ahiret. Valah, da za cijeli dunjalu prodao ahiret, to je, da takav je ovaj trgovac, to je bankrotao trgovca. Pa kako onda kad prodaš zbog parcele, zemljišta, zbog nečega mizernog, prodaš svoj ahiret? Pa kaže ovdje poslanik, kaže, jel, koli muslim, kaže, sve muslimani. I tebi, i svim koji, koliko da će mi, žuta mi kršćani, odmah sad u islam budete, naša braća, mala i mate, preteći nas u džennetu svojim djelima. Pa je to otvoreno. A neće ti koristiti da si bio uz poslanika, sallallahu alaihi sallam, najbliži, a nisi ga slijedio. Zar nije, ko je bio bliži poslanik, sallallahu alaihi sallam, od Ebu Taliba, recite mi. Ko se više borio za njegova prava i za njegovu vjeru? Naravno, ne kao vjernik, već s te strane od tako rodinski veza iz državno. Njegovi osabi. Znači, on je bio od onih koji su stali uz poslanika, sa osvijem, u najtežim momentima. I štitio ga, i kada niko od ashaba nije smio progovorit, on je smio progovorit. Jer dešavalo se, braće, ova situacija da ashabi nisu smjeli reagovati. Od siline, pritisaka i nedaća dovolja koje su doživljavali u Mekke. Pa kad je rekao je poslanik sa osram za Ebu Taliba, kaže, rekao da će učiniti šefaat. Poslanik sa osram će da sudnjem danu učiniti Ebu Talibu šefaat. To je izuzetak iz pravila. Pravilo je da se za nevjernika ne može činiti šta? Nema šefata. Osim tog izuzetka. Ima hadis. Znači da je poslanik sa osam prolazio pored dva kabura i da je uzeo jednu palmu granu, raspolovio je i stavio je u kabur, kaže Biće sačuvani kazne kaburske dok se ove palme ne osuše, te grane. U jednom se predanju kod imama Tabaranije navodi da su to ljudi bili koji su umrli u džahilijetu. Mušnici. Pa kada bi ta predaja bila potvrđena, onda bi to bio još jedan izuzetak šta? Iz ovoga prava šefata da se ruši, a oprotivno nema za muslimana čega. Nema šefata. Za Ebu Taliba ima. Šefat će biti da mu se uplaži vatra, znači da mu se uplaži ovaj patnja u džehennemu. Imaće dvije ranule od vatre i ključat će mu mozak od tih ranula od vatre. To je znači čovjek sa najmanjom kaznom u ovome, u džehennemu. I kada je upitan poslanik, upitao ga je Al-Abbas i Abdul Muttalib, kaže ja na slova, ma reda nam mik, fe inna hukjane je hukjane o jahda bulek. Kaže, kako ćeš ti koniskane svoj nameđi? On je, kaže, stalo bio uz tebe i branio te, ljutio se zbog tebe i nije. Pa kaže poslanik sa osram, kaže, bit će, kaže, u ličaku džehennema, a da nije mene, kaže, bio bi u najdubljim dubinama. Bio bi najljubljeno, a da nije. Pa je to vi. Ja sam jedne prilike držao hutbu i spomenuo da će Ebu Talib u džehennem. Posle hutbe dođe mi čovjek u biro, kaže, Arap. Kaže mi ovaj, onako sam neelektrisan, kaže, ti reče, kaže ono da će Ebu Talib u džehennem. Da, rekao, ne, nisam neko ja to rekao. Kaže, kako nisi rekao pa na hutbi? Nisam ja to rekao. Jesi, nisi, jesi, nisam rekao i ja rekao. To je rekao, ja prenosim neko što je rekao poslanik sa osam. On je rekao da će u ženi, da ništa rekao nisam. Ja ne znam ko će u ženi, ali si je poslanik sa osam obavijestio,
Kaže, koristite, kaže, hadise koji su lažni, neistina. Ovaj. To je teherenska dava. Iz Teherana. Kaže, koristite hadise koji širite, tako? Kaže, koristite hadise koji... Ti hadisu ne prestojivate. Kod Buharije, kod Muslima su ti hadisi. Kod Muslima, kod Buharije ima hadis. Od Sejda ibn Musejiba, od njegovog oca Musejiba. Musejib ibn Hazm, koji je bio ashab. Kaže, došao je poslanik, sallallahu sallam, na smrtnu postelju gde Budaliva. I kaže mu Amidža, kaže, reci riječi Teuhina, la ilaha illallah, kaže, da ti budem zagovornika sudnjega. S desne strane stoje dva šeitan, Ebu Džehl i Abdullah ibn Ebi Umej. Da mu kaže, hoćeš li, kaže, napustiti, kaže, vjeru, kaže, tvojih predaka, kako te ne sramota, ćeš sad, kaže, preselio u zadnji moment ima život, pa kaže, pa je preselio na umiračane. Uno kao ono muslimo. Naravno, ko šija imaju rivajeti, da je Ebu Dali izgovorio šehadet, ali tako da nisu drugi vidjeli. Imaju rivajeti koji su, kada bi bili ispravni, ne bi mogli biti snaga ispred hadisa ovi, koji su Buhari i Muslima. A kako da kada je to batil do batila, kako kaže Muhadžer Askalani, ne bi čimo hadis koliko ga je dunjaluk poznavao, kaže batil do batila. Ništa potvrđeno nije. Pa je preselio. Pa mu neće korista sudnjem danu Tarot bez kaveza. Neće koristiti Ibrahimu, ali sam otac, ocu Ibrahimu Azeru, neće koristiti to što je bio, niti ovaj, žene Lut, ali sam, niti Ruhale, sin Muha, ali sam, ne može. To je Allahova dozvola i daje šefaat samo znači za onoga koja je umro, koja je ostavi, znači no, koja se priselio, znači osnovu, vjerovanja osnovu, znači ima. A, akšan. Za 4 minuta. Dobro. Smo izlazili malo iz tematike o kojoj sam govorio, pa nećemo uspjeti završiti ono što sam mislio. I, dakle, šefaat je na sudnjem danu Allahov dozvol. Šefaat je na sudnjem danu dozvolom stvoritelja Tebareke Oteala. A šefaat će biti čak za ljude, za jednu skupinu ljudi, došlo u hadisu vjerodostojnom, da će biti ljudi koji će biti ugljeni sami. I onda će biti izvađeni iz džehennema i stavljeni u rijeku koja zove rijeka života. Pa će oživjeti. Pa će ih uvijest oživjeti. Znači, ugljeni sami, sve pojelo od grijeha, ali je bio musliman. Bio musliman. To znači bio musliman. I oba pa uz Ramazan, u Nebajdu, tako? To bio musliman. Ma nije dolazio kranio, dolazio u džaviju. Znao za gospodara, bojao se, ali je radio grijeha i grijeha. Tako. Pa mu uzvišenje Allah nije oprostio. Pa će mi znači kaže, ali čisti će dole i on će, znači on će mu džemljet, jer šefatom, ovaj, koji bilo da učini to poslanik sa osvrame ili da uzvišenje Allah da mu se smiruje pa ga da ga izvedi znači iz džene. I došlo u hadisu Ibn Mađe da je poslanik sa osvrame rekao moj šefat je za ljude koji budu učinili velike grije na sudnjem danu. Pa čak znači ljudi koji imaju s velikim grijesima imat će pravo šefat. Međutim, braćo, mi ne znamo čiji šefat će Allah prijeti. Kome će taj šefat biti primjen? Jer šefat može biti primjen da uđe čovjek u džehennem, pa nakon toga da izađe. A ući u džehennem, taj oka, to je propast. To je propast da je čovjek zna, ne bi sebi dozvolio, znači ne bi radio ništa što će ga voditi kao Allahovoj srži. Nego bi radio, znači, dobra djela i da bude od onih koji će ući u džehennem bez polaganja računa. I to najbolja skupina, sudnjeg dana. Ulaze, niko te ništa ne pita. Neće biti upitan za jedno djelo. Sve što si radio, ideš samo čekaš u hladu sjaša, čekaš da se otvori
ideš do dženeta, niko te ne pita za tvoje dela koje si činio. To je puno bolje, a mi znamo, braćo, da sudnji dan traje 50.000 godina. Kod ehlu sunneta od džemata, koji ispravno više kako baš kod hadisu je pohrebe, kod muslima osahiru, sudnji dan traje 50.000 godina. Shvatite da te neko postavi, ne znam, dođeš u džamiju, čekaš namaz, pa se ponekad odoli između akšama i reci. Čekaš, hajde najbolji primjer, čekaš prvog i plati. Nikad doći. Je tako? Nikad taj prvi doći. Pa što misliš 50.000 godina kad je živio, čekaš 50.000 godina, stojiš 10.000 godina, niko te ništa, 10.000 godina, niko te ništa ne pita, ne znaš što će biti s tobom. Pa zar nije čovjeku bolje da radi za ovaj kratki ili ne, ti kad pogledaš ovaj svijet, koliko živiš ovdje? Provedeš, trećinu života provedeš na jedno mjesto. Ne daš je drugačije. I nedjelju ti subotu, trka koliko može. Je tako? Nakon toga trećinu života provedeš u spavanju. Ovi što su malo, vole više da spavati, oni popala života da spavaju. Po 12 sati kožu cugu potegnu. I nakon toga to ostane ona jedna trećina života, to je, hajde da kažemo da živi 60, to ti je 20 godina, ali moram ti prvi 15 odbiti, ali si bio malo djete na prvi 15 godina, pa ti je ostalo samo 45, i kad podijelom na 3, pa onda 15, i u 15 godina moraš obaviti i popravku auta, i ženi obaviti jedne obaveze, i posjetiti roditelje, i otići na odbor, i praviti kuću, i razmišljati, i po bolnicama hodati. Koliko si ostavio ti 15 godina za ibadet? Ako budeš mogao navući na godinu, budi sretan. Otvoreno pričamo, da budemo iskreni sami sad. Ako na godinu budeš mogao navući to što se radio, i zbog godine pokornosti Allahu ti izgubiš cijeli ahiret i odeš u džennet. I reci im tako ti Allaha, kakav je tvoj razum? Eto što je čovjek u životu. I onda čovjek kaže, sam si sebi ne treba dočinio Allahu. Sam Allah od tebe, Allah mi traže da nas minimum. Pa što mislite da mi ostalo 50 namaza propisano? Nisi ni za nije refetija ni preselamio, već se u jezin diže i hameti. Ne ono 50, pa podijelite 50 namaza i koliko bi bili i kako bi bili i što bi čovjek radio. Međutim, ljudi, i pored toga, znači, pa je stvar do čovjekovog razmišljanja, njegovog žara, njegove volje, jer kako hita svome gospodaru i koliko će na tom putu, koliko će tereta podijeti. Ovo me vraća ovoj priči kada je naočito riječ o Allahovoj milosti, o sudnjem danu i tako dalje, o tome se može uvijek puno pričati zato što je to tematika koja čovjeka zanima i o kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno govorio da bi imali potpunu predstavu, jer to su najkritičniji momenti za čovjeka. Pa ne možemo, znači, kazati ono što smo htjeli reći, ali molimo Allaha tebara tola da ono što smo kazali bude zamjena za ono što nismo rekli. Allahu ta'ala namo sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Da uzvišenje Allah nagradi našeg šejha na ovom lijepom predavanju. Mi ćemo sada klanjati akşam namaz. Predvodit će nam hafiz magistar Adnan Mrković. A ovi svi koji imaju mogućnost sutra u udruženju ili u našim prostorijama, vidimo od gasa broj 8, da dođu i da nastave da se druže sa šejhom. Ovo je bio početak, a inša Allah sutra nije nam kratko vrijeme, znači imamo od podne, pa dok nam šejh može da priča, mi ćemo u godinu nositi. Hvala se, gledaj, bolje biti i ostati.